Otkrivenje Jovanovo, peta glava. Zapečaćena knjiga i jagnje. I videh u desnici onoga što seđaše na prestolu knjigu, ispisanu iznutra i spolja, zapečaćenu sa sedam pečata, i videh jakog anđela kako objavljuje snažnim glasom. Ko je dostojan da otvori knjigu i da otpečati njena pečate? I niko, ni na nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom, nije mogao da otvori tu knjigu, niti da zagleda u nju. A ja sam mnogo plakao što se ne nađe niko dostojan da otvori knjigu, niti da zagleda u nju. Jedan od starešina reče mi: ne plači, vidi, pobedio je lav iz Judina plemena, izdanak iz korena Davidova, pa može da otvori knjigu i njenih sedam pečata. I videh sred prestola i četiri živa bića i sred starešina janje gde stoji kao zaklano, sa sedam rogova i sedam očiju, to su sedam Božijih duhova poslanih po svoj zemlji. I dođe, te uze knjigu iz desnice onoga što sedi na prestolu. I kad uze knjigu, četiri živa bića i 24 starešine padoše pred jagnjetom i svako je imao kitaru i zlatne zdele pune tamjana, a to su molitve svetih. I pevahu novu pesmu govoreći: dostojan si da uzmeš knjigu i da otvoriš njene pečate, zato što si bio zaklan i što si svojom krvlju iskupio Bogu ljude od svakog plemena i jezika i naroda i narodnosti i učinio ih Bogu našemu carstvom i svećenicima, i oni će carevati na zemlji. I videh i čuh glas mnogih anđela oko prestola i živih bića i starešina, i njihov broj beše mirijade, mirijada, hiljade i hiljada, koji govorahu snažnim glasom: jagnje koje je zaklano dostojno je da primi silu i bogatstvo i mudrost i moć i čast i slavu i blagoslov. I svako stvorenje koje je na nebu i na zemlji i pod zemljom i na moru i sve što je u njima čuh kako govore: blagoslov i čast i slava i sila u sve vekove onome što sedi na prestolu i jagnjetu. A četiri živa bića govorahu: amin. I starešine padoše i pokloniše se.